Dobro večer, ja sam Mandi Mijač, vi gledate Dnevnik ovog kanala. Evo šta vam donosim. Ponovo više od 300 novozaraženih. Raste i broj oporavljenih. Novo žarište je Hercegovina. Počele političke promjene pred izbore. Za to vrijeme vlade federacije nema ni nakon dvije godine. U sedmičnoj istrazi vam donosimo priču iz grada gdje glasaju i mrtvi. Više od 100.000 ljudi na ulicama Minska, kod predsjednikove rezidencije raspoređena oklopna vozila. Posjetili smo gradilište i provjerili kada će završiti rekonstrukcija čuvenog mosta na Neretvi. Ponovo bilježimo više od 300 novo zaraženih koronavirusom dnevno. U protekla 24 sata u našoj zemlji je registrirano 327 novih slučajeva zaraze virusom COVID-19. Od toga 273 u Federaciji BiH i 54 u Republici Srpskoj. U istom periodu preminulo je 6 osoba kod kojih je virus potvrđen, 3 u Federaciji i 3 u RS-u. U Bosni i Hercegovini su od izbijanja pandemije potvrđene gotovo 23.500 slučajeva oboljenja, od kojih se oporavilo više od 16.000 osoba. 22 osobe uhapšene su kasno sinoć u Širokom Brijegu nakon intervencije specijalaca MUP-a Zapadno-Hercegovačkog kantona, koji su uspjeli spriječiti sukobe navijačkih grupa Bad Blue Boysa i Škripara. Policiji je oko 22 sata dojavljeno da se na lokalitetu Brijeg okupila veća grupa nepoznatih osoba za koje su postojala saznanje da je riječ o navijačima Dinama iz Zagreba, koji su došli u Široki Brijeg s namjerom da izazovu fizički sukob s navijačima lokalnog tima. Policajci su na intervenciji zatekli grupu mladića naoružanih letvama i kamenjem, nakon čega je dio njih pobjegao u obližnju šumu. Policija je uspjela privesti 22 osobe, od kojih 19 državljana Hrvatske i 3 državljanina Bosne i Hercegovine. Uručeni su im prekršajni nalozi koje su odmah i platili. Državljane Hrvatske je potom policija otpratila do graničnog prelaza Gorica. Federalni ministar unutrašnjih poslova i zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo Aljoša Čampara podnio je ostavku na mjesto člana predsjedništva stranke Demokratske akcije. U otvorenom pismu je naveo da SDA već neko vrijeme nije ono što je bila, te da je došlo do odstupanja od proklamiranih ciljeva, pada vrijednosnih kriterija u kadrovskoj politici i prešutnog pristajanja na devijantne pojave. Između ostalog je istakao da su devijancije dosegnule vrhunac objavom snimka koruptivne afere poznate kao Asim, a da 6 mjeseci nakon toga afera nije dobila konačni epilog. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić najavio je u intervju za entitetski javni servis da će još 100 miliona maraka biti iskorišteno za pomoć najteže pogođenim sektorima privrede, poput turizma, ugostiteljstva, izvoza, prevoza i aerodroma. Istakao je da je, zahvaljujući vladinim mjerama, od maja vraćeno 10.000 radnih mjesta, te najavio usvajanje fiskalnih zakona za rasterećenje troškova rada. Govoreći o nabavci vakcina protiv koronavirusa, najavio je da će vlada sutra uplatiti avans za nabavku vakcina. Iako su se stranke uveliko aktivirale sa novim, starim obećanjima pred lokalne izbore u novembru, u federaciji ni nakon općih izbora, održanih prije dvije godine, vlast nije formirana. Vlada federacije radi u starom sastavu, a mnogi od ministara danas su i zastupnici. Taj haos pokazuje da se, što se tiče rada, odnosno nerada vlada, izbori i nemaju neki veliki značaj. Vlada federacije u starom sazivu. Onima koji su na vlasti to odgovara, a građani to uglavnom ni ne primjećuju. Stanje je nepromijenjeno loše. Apsolutno ne poštuju volju birača, pa makar se to radilo i istim ministrima, jednostavno moralo bi se to da ispoštuje, jer zašto trošimo toliki novac na izbore ako nećemo implementirati rezultate? I šta radi opozicija koja im dozvoljava to da radi? I šta rade građani koji dozvoljavaju da oni ne implementiraju rezultat, već da mi imamo vlast koju smo izabrali prije 6 godina? Postavlja se pitanje čemu izbori u federaciji ako se ni vlada nije formirala. Mi kao analitičar veoma teško možemo da odgovorimo, jer to su stvari pitanja za lidere političkih partija i političke partije koje su pred izbore obećavale svašta, ali vidimo da posle izbora nemamo tu inicijativu da se bilo šta promijeni.
Konstantan problem moglo bi se reći u Bosni i Hercegovini. Ipak, pored svega, građani biraju iste. Nema pritiska, nema odgovornosti. A promjene su i tekako moguće, samo ih je potrebno pokrenuti. To se naravno može promijeniti prije svega da imamo jaču opoziciju, da se građani pokrenu i da traže promjene, da vidimo sa izmjenama pravnog sistema, to jest da se provede, da mora se implementirati rezultati, da se daju rokovi i da se prije svega uvedu vanredni izbori, jer ovo je situacija apsolutno za vanredne izbore. Mi smo jedva formirali i vijeće ministara, apsolutno i ne funkcionira, evo, vladu federacije još uvijek nismo formirali i mislim da bi se morao dati rok do kojeg se mora formirati vlast. Srbija također nema formiranu vlast, ali pobjeda Vučićeve stranke je ubjedljiva. Formiranje vlasti je vjerojatno odloženo zbog ovog Vašingtonskog dogovora, zbog dijaloga između Beograda i Prištine, tako da Srbija kao Srbija i problem formiranja vlasti tamo apsolutno ne postoji. Neformiranjem vlasti građanima i biračima u stvari poručuju da njihov glas nema nikakav značaj, niti uticaj na političare i njihove strukture. Odgovornost za svoje postupke nemaju, a institucije ne rješavaju političke probleme. Prelazimo na vijesti iz regije i svijeta. U Beogradu je oko 12 sati i 15 minuta eksplodirao terenac u pokretu, a nakon eksplozije preminuo jedan muškarac. U automobilu koji je odletio u zraku u Novom Beogradu nastradao je Strahinja Stojanović, od ranije poznat policiji i osuđivan za brojna krivična djela. Prema prvim informacijama, u vozilu se nalazila i Kolumbijka Sonja Suarez Gomez. Pretpostavlja se da je ona bila suvozač. Stojanović je preminuo u bolnici ubrzo nakon snažne eksplozije. Na njega je 11. augusta u naselju Galenika već pokušan atentat. Više od 100.000 Bjelorusa okupilo se u Minsku na novim masovnim demonstracijama protiv vlasti predsjednika Aleksandra Lukašenka. Uhapšeno je više stotina osoba, a privođenja su počela i prije početka protesta. Oko Oktobarskog i Trga nezavisnosti u prijestolnici raspoređena je i vojna tehnika, a uoči početka demonstracija kod rezidencije Lukašenka raspoređeno je 10 oklopnih vozila. Demonstranti koji ne priznaju zvanične rezultate predsjedničkih izbora na kojima je Lukašenko osvojio 83% glasova, zahtijevaju ostavku rukovodstva zemlje, održavanje novih poštenih i slobodnih izbora, oslobađanje uhapšenih demonstranata i kažnjavanje pripadnika snaga sigurnosti koji su provodili nasilje nad okupljenim građanima. Više hiljada Izraelaca okupilo se na novom protestu u Jerusalemu protiv premijera Benjamina Netanjahua. Demonstranti su tražili da Netanjahu podnese ostavku zbog lošeg upravljanja zemljom tokom borbe protiv pandemije koronavirusa. U toj zemlji je do sada inače zabilježeno više od 150.000 slučajeva zaraze uz nešto više od 1000 smrtnih slučajeva. Grčki premijer Kirijakos Mitsotakis pozdravio je povratak turskog istraživačkog broda Oruča Reisa nazad u Antaliju kao pozitivan prvi korak prema ublažavanju napetosti s Turskom oko istraživanja prirodnih resursa u Mediteranu. Ankara nije produžila misiju turskog broda raspoređenog od 10. augusta u vodama istočnog Mediterana, koje Grčka smatra svojom ekskluzivnom ekonomskom zonom. Njegovo slanje u te vode izazvalo je velike napetosti između Atine i Ankare. Grčku je podržala Evropska unija, a pogotovo Francuska. Na grčkom otoku Lesbos uspostavljen je novi migrantski kamp nakon što je do temelja izgorio notorni kamp Morija. Oko 11.000 ljudi, među kojima i 4.000 djece, je od srijede bez krova nad glavom. Atina se nada da će hiljade tražitelja azila uspjeti smjestiti u roku od 7 dana i okončati krizu koja je rezultirala protestima više stotina migranata i sukobima sa policijom. Novi kamp ima kapacitet od 3.000 mjesta, a iz Ministarstva za migracije su najavili da je cilj ubrzati proces apliciranja za azil. Italija je pristala prihvatiti grupu migranata koji su više od mjesec dana proveli na danskom tankeru. 25 ljudi će pristati u lučki grad Pozzallo na Siciliji zbog zdravstvenih razloga, što će okončati noćnu moru, navodi se u saopćenju nevladine organizacije Mediteranea. Posada danskog tankera spasila je migrante iz drvene barke 4. augusta nedaleko od Malte. Danima su plutali, a barka je potonula odmah nakon operacije spašavanja. Malteške, italijanske i libijske vlasti nisu dopustile iskrcavanje migranata.
U Rusiji je počelo glasanje na regionalnim izborima za guvernere, lokalne skupštine, ali i mjesta u državnom parlamentu. Glasanje za različite nivoe se provodi u 83 administrativne jedinice. Regionalni izbori dolaze godinu dana prije parlamentarnih i tamošnji analitičari smatraju da će rezultati dati odgovor Kremlju. Treba li reformirati vladajuću stranku Ujedinjenu Rusiju? Smatraju i da bi trovanje opozicionog lidera Alekseja Navalnog moglo značajno utjecati na birače. Na YouTube-u sam gledao istrage koje je objavljivao Aleksej Navalnu o Novosibirsku i Tomsku, odnosno o tome da nije potrebno da veliki broj ljudi izađe na izbore da bi opozicija pobjedila, jer je izlaznost veoma mala. Odlučio sam da budem jedan od onih koji glasa i da je moguće promijeniti nešto. Glasao sam za alternativne kandidate, ne one koji nam se stalno nude. Nešto se mora promijeniti i izbjeći stagnacija. Kada pogledate u kakvom stanju su ulice, sve je zapušteno i nikoga nije briga. Počnu nešto raditi tek pred izbore. Volio bih da je uvijek tako. Poboljšanje vremenskih uvjeta pomoglo je vatrogascima u suzbijanju razornih požara koji haraju zapadnom obalom Sjedinjenih Američkih Država, dok vlasti nastavljaju potragu za desecima nestalih u državi Oregon. Požari su u Oregonu u potpunosti uništili hiljade kuća i primorali oko 40.000 ljudi da napuste svoje domove. Prema izvještajima lokalnih medija, u Oregonu i na sjeveru Kalifornije je do sada smrtno stradalo 20 osoba. Vlasti strahuju da bi broj smrtnih slučajeva mogao biti puno veći. Klizište koje je pokrenula obilna kiša tokom noći je zahvatilo tri nepalska sela na istoku zemlje, usmrtivši najmanje 6 osoba, dok 26 vlasti vode kao nestale. Klizišta su česta pojava u planinskom dijelu Nepala tokom sezone monsuna koja se obično završava u septembru. Prema vladinim podacima ove godine broj stradalih kao posljedica monsuna u toj zemlji dostigao je 351. Domaćim aktualnostima se vraćamo pričom iz Hercegovine. Rekonstrukcija nacionalnog spomenika čuvenog mosta na Neretvi je u toku. Završetak radova na mostu u Jablanici, ključnom objektu bitke za ranjenike u Drugom svjetskom ratu, se očekuje u proljeće naredne godine. Priča je Samre Tufek. Ranjenike ne smijemo ostaviti, čuvena je rečenica koju je Josip Broz Tito izgovorio dok se vodila bitka za ranjenike u Jablanici. Tim povodom srušen je Ćirin most i napravljen jedan drveni improvizovani koji se sada rekonstruiše kako bi se partizani i ranjenici njih 4000 iz centralne bolnice prebacili na drugu stranu Neretve. Ranjenike ne smijemo ostaviti, to je znači Titova poruka gdje kao glavni simbol bitke za ranjenika Neretve za vrijeme četiri neprijateljske ofanzive gdje je rečeno znači da se sve mora biti podređeno spašavanju ranjenika i tu je Tito naredio znači u to vrijeme 43. čuvenu poruku. Bitka na Neretvi smatra se najhumanijom i jednom od značajnijih u Drugom svjetskom ratu. Porušeni most koji sada imamo prilike vidjeti u Jablanici nije originalni iz rata, nego kasnije izgrađen i ponovo porušen za potrebe snimanja filma. To most je originalno napravljen i sagrađen u vrijeme Austro-Ugarske kada je napravljena ta stara uskotrač pruga i taj most su srušili partizani, dakle u zoru 3. marta 1943. godine. Nakon što su Njemci ponovo okupirali Jablanicu, bila im je potrebna pruga, pa su oni na istom mjestu napravili drugi most i taj most postojao sve do snimanja filma Bitka na Neretvi. Pored mosta koji je u fazi izgradnje u Jablanici imamo još nekoliko spomenika koji ukazuju na antifašističku borbu u Drugom svjetskom ratu. Glavni sadržaj je zgrada muzeja koju se nalazi stalna postavka Bitke za ranjenike, a posjetioci imaju prilike još vidjeti staru lokomotivu iz 1913. godine. Baš impresivno deluje postavka muzeja. Nisam prvi put ovdje, kod nas je praksa bila u osnovnoj školi da idemo na izlet i bili smo prvi put ovdje. Iz Neretve je izvučena stara konstrukcija mosta koja se nalazila pod vodom. Radovi su u punom jeku, iako postoje određene komplikacije zbog kojih će rekonstrukcija trajati duže. I da će vrlo brzo se pristupiti nastavku ove pjeskarenja, bojenja, montiranja ovdje rešetke koliko nam vremenski uslovi dozvoljavali. I naravno ono što su realni problemi, zimski period, ovaj sad jesenji period,
neće realno dozvoliti, pretpostavljamo, ili izvođaču radova da to tokom zimskog perioda okonča. Zbog radova sada je napravljen veći prilaz do samog mosta i Neretve koji će biti saniran i vraćen u prvobitno stanje, jer postoji rješenje od ministarstva kako sve mora biti autentično s obzirom da se radi o nacionalnom spomeniku. Teđi pojašnjava kako se završetak očekuje na proljeće naredne godine, da se nada da će to biti najdalje do 9. maja, kada Jablanica obilježava dan pobjede nad fašizmom. Od danas u našem nedjeljnom dnevniku počinju nove rubrike Pregled i istraga sedmice. Najprije pogledajte pregled sedmičnih dešavanja koji donosi novinar Avdo Avdić. Demaskiran je ušao u centralu HDZ-a. Riječ dvije pred kamerama, onda malo duži sastanak u četiri oka i samo jedna izjava. Naravno, mi imamo sa HDZ-om dobru saradnju. Mislim da se razumijemo mnogim pitanjima. To nikada nije protiv trećih. Domaćin se nije oglašavao, ali je njegov glas sutradan ipak doprao do javnosti kroz izjavu Milorada Dodika. O slučaju Debevec je riječ. Ja, naravno, znam da se vodi neki postupci istrage oko toga. Ne želim da se petljam u to, ali isto tako mislim da treba reći javnosti da taj predsjednik suda ima neograničenu moć da daje gospodinu Osmicu saglasnost koga će on prisluškivati, šta će raditi. Predsjednik suda Bosne i Hercegovine odmah je postao tema broj 1. I to ne zbog korupcije, već zbog toga što ima drugo državljanstvo. Predsjednik suda je državljanin Španije. Ima špansko ime i prezime, koje nije prijavio kada se kandidovao ovdje. Istog dana, kada je u javnost plasirana afera Španac, obratio nam se Fadil Novalić. Poučen nedavnim lošim iskustvom, sada se dobro maskirao. Na sastanku sa američkim diplomatom Matthewom Palmerom govorio je, pogađate, o reformama. To je bila glavna tema. Unutar toga je bilo riječi o jačim od strane međunarodne zajednice potpomognutim javnim investicijama, poslovno okruženje, smanjenje opterećenja rada, reformi javnih preduzeća koja su značajan dio neefikasnosti ovog društva, neefikasne ekonomije ovog društva i konačno reforma zdravstva. Nužna je dakako reforma Novalićevog zdravstvenog sistema koji je već mjesecima na respiratorima i ne pomaže mu ni rođena seka. Ali vratimo se Palmeru. Američki je diplomata u Sarajevu ugostio i dva premijera pod jednim krovom. Pa da čujemo utiske onog iz Republike Srpske. Zamolili smo ga da što manje pričamo o političkim temama, o političkim pitanjima. Ipak su političke teme bile rezervisane za dva lidera i jednog čuvara državne stolice. Dakle, jedan vrlo koristan sastanak. Mislim i cijenim da je sastanak sa američkom delegacijom bio dobar. Kosovo, evropske integracije, saradnja sa NATO-om i mini Schengen. To su teme o kojima su razgovarali američki zvaničnici i članovi BH predsjedništva. Komšić pred medije nije izlazio. Dodik više ne želi davati izjave na livadi. Jel ne želim da negdje tamo na poljanima oko u Sarajevu ja i vi stojite i da mi dajemo izjave. A Šefik Džaferović nema problema s livadom. Dobili smo dakle ponovo podršku i apel da budemo svi u Bosni i Hercegovini posvećeni na reformskom putu Bosne i Hercegovine, da budemo okrenuti prema budućnosti. SDA se u posljednje vrijeme baš zagledala u budućnost. Naročito onu bolju budućnost Fahrudina Radončića, o čijoj volji ovisi vlada kantona Sarajevo. Ali to im više očito ništa ne znači. Aljoša Čampara je postao moralan i odstupio je s neplaćene funkcije člana predsjedništva SDA. Preostale su mu još tri, koje se plaćaju. Zahvaljujem. Barem do izbora. Koje neće nadgledati Međunarodna fondacija IFES. Jer bi to ugrozilo vitalni nacionalni interes srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Mi smatramo da onaj ko želi poštene izbore ne pokreće vitalni nacionalni interes za ovo pitanje. Onaj ko se boji kontrole i ko želi i dalje da krade, taj će
da pokreće vitalni nacionalni interes. Mrtvi bi ponovo mogli vaskrsnuti. Naša ekipa posjetila je Sanski most. U tom gradu sve je samo nemirno. Izborna kampanja ne prestaje nikada. Glasova ne manjka, u nedostatku živi glasali su i mrtvi. Istragu sedmice donosi naša Adisa Herco. Hasan Hadžić umro je 28.6.2016. godine. Na njegovoj smrtovnici piše da je ukopan na mezaru Ribić u Bihaću. Na biračkom spisku jasan potpis da je glasao 4 mjeseca kasnije. Glasao je u ovoj školi, na biračkom mjestu Mahala 2. Ovo je mezar i greda. Mezar Huseina Lasića. Husein se čitko potpisao da je glasao i to 3 godine nakon smrti. Izvod iz matične knjige umrlih dokaz je da je smrt nastupila 29. jula 2013. godine u 18 sati. Glasački spisak dokaz je da je Husein glasao 2.10.2016. godine. Ovdje je živio. Komšije svjedoče da nije mogao glasati. Pred kamere ne žele. Kažu da se boje, ali zaštićenog identiteta ipak nam poručuju. Znate li vi Lasić Huseina? Znam, to je moj komšija. Kad je umro? Da, umro je 2013. godine. A glasao od 2016? A glasao je 2016, jes. A Hadžić Hasan? Isto tako. Isto je ovaj, umro je, a nije glasao je ovaj, ali nije trebao. Nakon smrti glasao je i Ali Hodžić Mehmed. Iako smo se uvjerili po izvodu iz matične knjige umrlih, ali i mezarju, da je mrtav, jasan potpis na biračkom spisku 2.10.2016. godine, isto glasačko mjesto, Mahala 2. Ovo je ulica Mahala. Glasačko mjesto Mahala 2 upravo je ono na kojem je zabilježen najveći broj nepravilnosti na izborima 2016. godine. Ljudi koji žive u ovoj ulici kažu svjedoci su velikih malverzacija. Pred kamere neće, ali u neformalnom razgovoru iza kamera ispričali su nam da su nakon izbora se i sami uvjerili kako su na izborima 2016. godine glasali njihovi roditelji koji su umrli 2010. godine, kao i mnogobrojna rodbina, prijatelji, komšije za koje znaju da nisu bili u Bosni i Hercegovini u to vrijeme. Ja sam mještani Mahale ovdje. Ja potvrđujem da je u Mahali izvršena najveća izborna prevara u povijesti, znači, Sanskog mosta. Znači, glasali su svi mrtvi i glasali su ljudi koji su bili u odsustvu. Znači, da je moj otac glasao, moja mama razmjeti glasala, glasala je moja tetka i glasala sve komšije ove dole, ovaj, su glasale, a nisu bile na listi za glasanje, jer su umrli. Sami smo se uvjerili da u ulici Mahala veliki je broj praznih kuća gdje stanovnici žive u inostranstvu. Upravo, to je bilo pogodno tlo za izborne malverzacije. Ta izborna komisija koja je bila, ona je poznavala, to su bili ljudi iz ovoga, iz ove ulice. Znači, oni strašno znali ko je umro i znali su ko je, ko nije tu, ko je van. I zato su sve pisali. To biračko mjesto je počelo sa 150 plus glasova. Dakle, ti ljudi koji su bili zaduženi da sprovedu i da bili zaduženi za regularnost, za regularnost izbora su zapravo prije toga dan 150 ljudi potpisali i glasali za one ljude koji nisu ili nisu, ne žive u Bosni i Hercegovini ili koji su umrli. A oni su im komšije, oni za njih znaju. I na takav način je jedan od dijelova izborne krađe se vrši na takav način. Prema službenim rezultatima lokalnih izbora 2016. godine, kandidat koalicije SDA-SBB Faris Hasanbegović pobjedio je u utrci za načelnika općine Sanski most, osvojivši 5.682 glasa. Enes Eminić iz koalicije SDP-DF osvojio je svega 446 glasova manje. Ključna razlika napravljena je upravo na biračkom mjestu Mahala 2, gdje je Hasanbegović osvojio 295 glasova, a Eminić 115 glasova. Jedno ime stoji iza kompletne priče u Sanskom mostu, jedno ime u Sanskom mostu stoji godinama da odlučuje onome šta će i kako će u kom će pravcu ići Sanski most. Imali ste priliku danas vidjeti da je grad opustošen, imali ste priliku vidjeti da ovaj grad je izgubio sve ono što bi ga činilo gradom, dakle izgubio je svoj narod, svoje stanovnike. I taj čovjek je u mnogo čemu ili gotovo svemu doprinio da to tako izgleda. To je Asim Kamber koji je bio što formalni, što neformalni predsjednik SDA, općinske organizacije SDA Sanski most.
Asima Kambera zvali smo više puta dok smo bili u Sanskom mostu. Na naše pozive nije odgovarao, ali po povratku u Sarajevo nam se javio kako bi kazao svoj dio priče. Ja apsolutno odbijam sve bilo kakve insinuacije koje mene dovode u vezu. Dakle, nikada nisam ni na kojim izborima bio prisutan na bilo kojem biračkom mjestu, bilo s kim razgovarao, bilo s kojim članom biračkog odbora. Muhamed Zekotić tvrdi da je godinama pratio izbornu krađu. Pojašnjava da se krađa u ovom BH gradu odvijala na dva načina. U 2016. da je na jednom biračkom mjestu za koje je tretirano u proteklih dana u medijima, da je na jednom biračkom mjestu nemali broj, da tako kažemo, da ne preciziramo tačan broj, da ne bi ugrožavali istragu, glasalo mrtvih ljudi. Kada dolazi na mjesto, na biračko mjesto, simpatizeri SDA, njima se daje više kompleta listića. Pa recimo, jednom se da 4, jednom 3, jednom 5, a onaj koji potpisuje, potpiše za one ljude koji nisu živi, oni koji su u inostranstvu, oni za koje se zna da neće izaći na birališta koje godinama abstiniraju od izbora i tako dalje. Nezvanično slučaj je stigao do tužilaštva Bosne i Hercegovine, od kojih se očekuje da narednih dana pokrene obimniju istragu o izbornim malverzacijama u ovom gradu. A Sanjani sa kojima smo razgovarali odavno su izgubili nadu u pravedne izbore. Ovdje više nije u pitanju izbora. Pitanje vi izađete, a mi ćemo izabrati koga mi hoćemo. To je ovaj jedna parola ljudi ovdje u Sanskom mostu koji to. Znači, vi izađite, a mi ćemo izabrati koga mi hoćemo. I to je tako. U dnevniku toliko. U nastavku slijede vijesti iz svijeta sporta. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.